الله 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 سرتان život, život uživanja, život čiste duše u kojoj nema zavisti. Zamislite to. Jedino što može odgojiti dušu da ne bude zavidna je vjera. Vjerovanju Allaha. Zaista je čudno kad ljudi zavide jedni drugima. A danas najveći broj problema nastaje u državama, u pojedincima, u društvima zbog zavisti. Brat bratu zavidi, a da ne govorimo neko drugom. U vjerničkom srcu nema mjesta za zavist. Jer svaki insan treba da zna sve što i drugi insan ima, to mu je od Allaha. Allahu poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu, kada bi se svi ljudi od prvog do zadnjeg okupili da ti povećaju na faku samo za jedan dinar, ne mogu. Ne mogu, niti ti je mogu umanjiti. Zašto onda da zavidim? To je život Allaha mi sreći. Da budeš sretan, da nisi zavidan drugima. Allahom ti se kunim. Završit ću sa ovom pričom. Allahu poslanik jedne prilike vidio jednog ashaba i kaže, sada će pored vas naići čovjek džennetlija. Tri puta. Pa je jedan ashab otišao za njim kod njega, kaže, da vidim šta je, kako je, ko je. Kaže, pa nisam ništa vidio da radi, hajde da kažemo, čudno. Kaže, pa sam ga treći dan upitao i kaže, dragi moj brate, čuo sam Božijeg poslanika da za tebe kaže, sada će naići čovjek džennetlija tri dana za redom. Šta to ti radiš pa si zaradio džennet? Kaže, ja sam kod tebe tri dana noćio kao gost. Ništa nisam vidio. Zikriš kao i mi, klanjaš kao i mi, ništa posebno. Kaže, dragi moj brate, to ono što vidiš, to je. Tako mi Allah, ne znam nešto drugo. Zašto me poslanik nazvao džennetlijom? Pa kaže, Abdullah ibn Amr ibn As, ja sam krenuo kući. Pa me on zove i kaže, vrati se, vrati, da ti sam još nešto kažem. Ja, kaže, svaku noć kad legnem spavat, ja u svojim grudima nemam ništa. Ni prema jednom muslimanu, nikoga ne mrzim, nikome nisam zavidan, tako legnim. Kaže, to je ono što te uvelo u džennet, to je ono što mi ne možemo. To je ono što ne mogu ashabi. Očistite svoje grudi od zavisti. To je, tako mi Allaha, najveći rahatluk, najveća sreća. Da ideš po dunjaluku i kada vidiš muslimana, Boga, da kažeš, elhamdulillah, da ti Allah da beričet. Kada vidiš čovjeka siromašnog, da kažeš da ti Allah pomagni, da te Allah obskrbi, da te Allah izliječi. Za ovoga koji nema da doviš da ima, za ovoga što ima da doviš, da mu Allah podari beričet u tome. Tako mi Allaha, to je put zahvalnosti, to je put sreći, to je put uspjeha.